Kompanija Imlek, u okviru koje posluje Mlekara Subotica, oko 20% svoje proizvodnje izvozi, a upravo najnovija investicija je namenjena za proizvodnju feta sira za rusko tržište. U mašinu, supermodernu dansku mašinu koja košta preko 1 milion eura i koja proizvodi sireve ultrafiltracijom. U pitanju su poznati feta sirevi tipa, znači sirevi tipa fete. I ono što je posebno bitno je da ova mašina kompletnu svoju proizvodnju sa punim kapacitetima će izvoziti u Rusiju. U Rusiji se pojavila povećana tražnja za proizvodima iz Srbije. Imlek je napravio neke odlične kontakte sa ruskim partnerima i ovu mašinu, znači kompletnu proizvodnju ćemo imati u izvoz, što je podjednako bitno, rekao bih, i za nas kao kompaniju, koja svoje širenje vidi ne samo u ovom regionu, nego i van regiona, ali podjednako bitno i za Srbiju, pošto svi znamo koliko je bitno da Srbija ima jak izvoz i da pojača taj deo privrede. Ministar Sertić je ovom prilikom istakao važnost investiranja u srpske kompanije i istakao primjer Imleka, odnosno Mlekare Subotica, kao pozitivan primjer poslovanja i ulaganja još od nastanka pa do privatizacije koja je uspješno izvedena. Ono što je veoma važno i što možemo da naučimo iz celokupnog perioda razvoja i priče koja je vezana za subotičku mlekaru, to je da mora da se ulaže, da mora da se ima vizija, da mora da se ima potrebna znanja, da mora da se stalno investira nešto novo i da mora da postoji ozbiljna briga prema kupcima. Dakle, kompletan sistem Imleka danas ima nekoliko svojih prepoznatljivih brendova. Oni su ne samo regionalno, nego i u okviru Evrope i u okviru Ruske federacije poznati. To nam govori o mogućnosti, o snazi i o potencijalima koje mi ovdje imamo. Na novoj proizvodnoj liniji proizvodit će se 2.500 tone sira, što znači dodatnih 25.000 tona mlijeka koje će Imlek otkupiti samo za ove potrebe, što će doneti benefit farmerima koji će moći da povećaju proizvodnju mlijeka uz siguran plasman.